Ministar Rade Basta sa saradnicima srdačno je dočekan u fabrikama Simpo i Umko. Pored rukovodstva kompanija, među domaćinima je bio i narodni poslanik Slaviša Bulatović. Ministar privrede je obišao proizvodne pogone i izložbene prostore, razgovarao sa zaposlenima, a radnici i rukovodstvo dve u fabrika izrazili su zadovoljstvo što država brine o njima. Ministar Bastian, koliko smo mogli da vidimo, izrazio zadovoljstvo kvalitetom onog što je video, a izrazio zadovoljstvo i cenom, odnosno smatra da su cene proizvoda Simpa pristupačne i konkurentne na tržištu. Takođe je primetio i time bio zadovoljan što je prilično mladih zaposleno u pogonima kompanije Simpo. Bez motivisanih radnika nema jake domaće privrede, a bez jake domaće privrede nema jake države, istakao je Rade Basta i dodao da je njegova pažnja usmerena na dobrobit svakog radnika i unapređenje poslovne klime kako bismo brže napredovali. Mora da postoji sloga među nama, da čuvamo jedni druge i da se držimo kao narod. Ova fabrika vredi zbog vrednih ljudi koji u njoj rade, poručio je ministar Basta radnicima Simpa. Nakon obilaska pogona izrade nameštaja i tapetarije, ministar je održao sastanak sa generalnim direktorom Simpa Slađanom Disićem i njegovim saradnicima. Tokom razgovora Basta je obećao podršku Ministarstva privrede. Ministar je poručio da voli Srbiju i da će svaki atom snage uložiti u otvaranje novih radnih mesta. Istakao je da će se boriti za svakog radnika, uvažavanje sindikata, ali i poštovanje majki sa troje i četvoro dece koje su, kako je naveo, stub našeg društva. Ne smemo da nestanemo kao nacija, poručio je Basta. Ministar se potom uputio u obilazak fabrike Jumko gde je posetio pogone konfekcije, dorade, konca i balistike u kojem se izrađuje specijalni program koji čini okosnicu proizvodnog programa Vranjske kompanije. Ovaj program se izrađuje za snage bezbednosti Republike Srbije, ali ima značajan udeo i u izvozu Jumka. Ministar je sa saradnicima razgovarao sa generalnim direktorom kompanije Branislavom Trajkovićem. U razgovoru je ocenio da ćemo se tokom naredne godine suočiti sa posljedicama teške krize u Evropi i svetu, zbog čega treba da uložimo zajedničke napore da očuvamo našu privredu. Ključ i život ovog okruga su fabrike Jumko i Simpo i zato ćemo da sačuvamo tržište, rekao je ministar. Moramo da radimo više kako bismo ostvarili zacrtane ciljeve, a sa mesta ministra privrede pružit ću vam maksimalnu podršku, zaključuje ministar privrede Rade Basta.